Ovo što je zadnje učinjeno je još jedna, ne velim da je to zadnja, ali je još jedna potvrda koliko je naš pravosudni sustav teledirigiran. Koliko je pod direktnim utjecajem Andreja Plenkovića i HDZ-a da se USKOK danas u ovoj situaciji javlja sa ovim dopisom, je gotovo, rekao bih, nevjerojatno. Nakon što je vrlo jasno europska tužiteljica rekla, a Laptoš potvrdila, da brišu e-mailove, da ne dozvoljavaju prilaz podacima, da odbijaju suradnju i policija i porezna uprava. Šta USKOK o tome treba još dodatno govoriti? Jednostavno treba reći, odnosno potvrditi sve što su ove dvije tužiteljice, europska i naša, rekle, jer ne može ne potvrditi, a kad već ne može, ovaj pokušaj bacanja magle, stvaranja teme tamo gdje ne postoji, je, rekao bih, još jedno razočaranje moje osobno u Andreja Plenkovića. Ovo sad pokazuje već i nedostatak pameti u razini panike u kojoj se nalazi. Jer neko pri zdravoj pameti u takvu vrstu sukoba, koji tako jasno pokazuje strah od toga da se približavaju istrage i njemu osobno, ne bi činio.